Obrezanje gospodnje, nova godina. Ti što zakon svetu i čoveku dade, ti zakonodače, sam pod zakon stade. Sebe bez zakona dragovoljno veza. Zato osmog dana telom se opreza. Staroga zaveta zakonom rezanja, a novog zaveta crkvenog krštenja. Kad Isus navrši 13. godinu, njega Jovan krsti u reci Jordanu, ispunivši zakon, ti ga smeni novim. Obrezanje plotsko zameni duhovnim, da nečiste strasti režemo od sebe i u duhu čistom da gledamo tebe, staroga zaveta zakonom rezanja, a novo zaveta crkvenog krštenja. Kad Isus navrši 13. godinu, njega Jovan krsti u reci Jordanu, volju tela duhom se ćete sniti, volju tvoju spase duhom ispuniti. Tom se obrezanju sveci naučiše, svoj plameni primer nama ostaviše. Staroga zaveta zakonom rezanja, a novog zaveta crkvenog krštenja. Kad Isus navrši 13. godinu, njega Jovan krsti u reci Jordanu. Vasilije divni, sličan sjajnoj luči, takvom obrezanju pokoljenja uči. Slava Vasiliju, tvom velikom sluzi,
velik je zbog tebe, smiri se i suzi, staroga zaveta, zakonom rezanja, a novog zaveta, crkvenog krštenja. Kad Isus navrši 13. godinu, njega Jovan krsti u reci Jordanu, njega Jovan